Carstvo Tvoje, da bude volja Tvoje na zemlji kao što je na nebu. Hleb naš nasušni, daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas iskušenje, ne izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Sad usima preminulih pravednika u pokoji spase duše slugu Tvoje, čuvajući ih u blaženom životu, koji je u Tebi čoveko ljubče. U počivalištu Tvome, Gospode, gde počivaju Otcu i Sinu i Svetome Duhu, Ti si Bog koji si išao u ad i oslobodi okova sužnje, sami duše slugu Tvojih u pokoji spasitelju, i sada i uvek ove vekova, amin. Jedina čista i neporočna djevo, koja si Boga besemeno rodila, moli da se spasu duše slugo Tvoji. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Zorana, Srđana, Božidara Zorana, za Ninoslava i Jovicu, Mijedraga, Mladena, Sinišu, Dragana, Gorana. Za Ninoslava, Dragana, Ljubišu, Zvonimira, Zorana, Todora. I za sve koji su dali svoj život u ratovima od 1990. do 1999. I za sve preminule, poginule od NATO bombardovanja. I da im se oprosi svaki greh, voljni i nevoljni. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Da Gospod Bog nastani duše njihove gde pravednici blaženstvuju. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Milost Božje, Carstvo nebesko i oprosta grehova njihovih, molimo od Hrista besplatnog cara i Boga našega. Odaj Gospode, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Bože duhova i svakoga tela, koji si smrt satra i đavola pobedio i život svetu Tvome darovao. I sam, Gospode, u pokoj duša usunulih slugu Tvojih pomenutih i svih poginulih boraca u ratovima od 90. do 99. i poginulih od NATO bombardovanja u mesu svetom, u mesu cvetom, u mesu odmora. Odakle odbeže bol, tuga i uzdisaj. Svaki greš što su učinili rečju ili delom ili mišlju, tim kao blagi čovekoljubiv Bog oprosti, jer nema čoveka da živi, a da ne greši. Ti si jedini bez greha, pravda je Tvoja pravda večna i reč je Tvoja istina. Jesi Ti vaskasenje i život i pokoj usnulih slugu Tvojih, spomenuti Hriste Bože naš, i Tebi slavu uznosimo, sa bespočetnim Tvojim Otcem i sve svetim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvek, ove vekova. Amin. Premudrost, časnjen Ti krv imena, upredljiva slavna od Serafima, Tebe što Boga reči neporočno rodi, dva istinu Bogorodicu mi Te veličamo. Slava Tebi, Hriste Bože, nada naša, slava Tebi.
Слава Отцу и Сыну, я помню, вечная память, вечная память, вечная память. Вечная память, вечная.